Rusi su se navodno dočepali delimično čitave krstareće rakete Storm Shadow koju je Velika Britanija donirala Ukrajini, piše Drive. Rakete Storm Shadow koje ispaljuju s taktičkih bombardera Suhoj 24 Ukrajinci koriste od početka maja, a imaju najveći domet od svog oružja koje je Kijev dobio od zapada. Fotografije sa lokacije na kojoj je raketa pronađena pokazuju da je ili srušena ili da je pala zbog mehaničkog kvara. Trup joj je naime gotovo netaknut, a bojeva glava kojom je raketa bila naoružana i druge komponente rakete pronađeni su u blizini trupa. Drive navodi da je ovo prva objava o padu jednog Storm Shadowa tokom rata u Ukrajini. Ako je Rusija zaista došla u posjed Storm Shadowa, moći će da pomno razmotri i pokuša da prilagodi oružje kojim bi ih mogla rušiti. Iako bi Rusi svakako hteli da otkriju od kojih se materijala pravi, najviše će ih zanimati elektronski sistem za nišanjenje. Inače, Storm Shadow je relativno napredna raketa, koristi se već 20 godina i Rusi o njoj verovatno dosta toga već znaju. Ipak vredne se informacije mogu saznati kada raketu ili neki drugi komad opreme mogu detaljno da pregledaju u kontrolisanim uslovima, piše portal Alo RS.